Od 1. januara naredne godine obračun troškova prevoza za dolazak i odlazak na posao za zaposlene u vrtićima, školama, ustanovama kulture i opštinskoj upravi vršit će se računicom koja kaže cena pojedinačne karte puta broj radnih dana, umjesto dosadašnjom po kojoj se cena mjesečne karte delila sa brojem dana provedenih na poslu. Obračunavat će se svima. Onima koji rade u mjestu boravka, njima se obračunava po lastinom cenovniku koji je nešto oko 3200 u pojedinačne vrednosti. Pored ove teme, na posljednjoj sednici saveta u ovoj godini bilo je reči i o aktivnostima koje su sprovedene tokom tekuće godine. Za naglasiti je da je, ukoliko imamo informacije od strane pokrajinskog sekretara Ivana Đokovića, da je u budžetu pokrajine planirano za narednu godinu sredstva za pomoć radu socijalno-ekonomskih savjeta, što će vjerojatno dati neki novi impuls i neku novu mogućnost. U ovoj godini velika pažnja savjeta posvećena je unapređenju položaja radnika. Najviše smo akcije dali na borbu protiv sive ekonomije. Tu smo organizovali razne akcije gdje smo ušli i srednju školu. Podsjetimo, tokom ove godine predstavnici Unije poslodavaca, Saveza samostalnih sindikata na lokalnom nivou i lokalne samouprave kao socijalni partneri koji čine savjet zasedali su 6 puta, a u ovoj sremskoj opštini socijalno-ekonomski savjet postoji od 2013. godine.